Subotica je najbolja u Srbiji u oblasti socijalne zaštite, rekla prilikom otvaranja renoviranog gerontološkog kluba u Bajmoku pomoćnica ministra rada i socijalne politike. Kurs evra najniži u odnosu na dinar u ovoj godini. Jačanju dinara najviše se raduju korisnici stambenih kredita, turisti i avionski putnici, a najmanje izvoznici. U okviru projekta Aquarius vodovod podelio sadnice osnovnim i srednjim školama. Cilj akcije je podizanje svesti o značaju vode i brige o zaštiti životne sredine. U osnovnoj školi Jovan Mikić završeno renoviranje fiskulturne sale. Grad je investirao 1.200.000 dinara, dok je pokrajina izdvojila 700.000 dinara. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije u 3.15. U mesnoj zajednici Bajmok svečano je otvoren renovirani gerontološki klub, a ujedno je potpisan i protokol o saradnji između Gerontološkog centra Subotica i Evropske socijalne mreže. Svečanom otvaranju prisustvovala je i pomoćnica ministra rada i socijalne politike, koja je istakla da je Subotica postigla već najveći uspeh u Srbiji u oblasti socijalne zaštite. Nakon svečanog otvaranja i obilaska renoviranih prostorija, direktor Gerontološkog centra Subotica Nenad Ivanišević i predstavnik Evropske komisije mreže socijalne zaštite John Holoran potpisali su sporazum koji, prema rečima Ivaniševića, zaokružuje proces pronalaženja partnera kada Srbija dobije kandidaturu za Evropsku uniju. Dogovor jeste da kolege iz Evropske socijalne mreže budu ti preko koji ćemo pronaći adekvatne partnere i spremno dočekati raspisivanje konkursa za strukturalne fondove preko koji ćemo, nadam se, doći do ozbiljnih sredstava i pribaviti značajna financijska sredstva. Radujem se što ću imati prilike da pružim podršku Gerontološkom centru i da kako da sarađujem sa gradom, a u cilju iznalaženja novih vidova i oblika saradnje i implementacije inovativnih rešenja. Pomoćnica ministra za rad i socijalnu politiku istakla je da je lokalna samouprava u Subotici dostigla najbolje rezultate kada je reč o socijalnoj mreži, zahvaljujući upravo Gerontološkom centru. Ja imam posebno zadovoljstvo što danas imamo priliku da otvorimo klub, dakle jedan van institucionalni praktično vid zaštite, i to je ono što Ministarstvo rada i socijalne politike sve vreme promoviše. I ja se nadam da će se recipročno povećavati broj korisnika ovakvih usluga i smanjivati broj korisnika institucionalne zaštite. Ovo su domovi koji održavaju onaj socijalni život naših najstarijih. I drago mi je da vidim ovako opremljen i sređen i uređen objekat, jer je to pokazatelj da zapravo i dalje jesmo na pravom putu. Ministarstvo rada i socijalne politike radi na promociji upravo ovakvih van institucionalnih vidova zaštite, kao što je Gerontološki klub u Bajmoku. U ministarstvu smatraju da je ovakav vid podrške najbolji za stare i nadaju se da će se broj korisnika koji koriste institucionalne vidove zaštite smanjiti. Demokratska stranka Srbije kreće u kampanju za izbore članova Skupština mesnih zajednica, koji će se u Subotici održati 5. juna. Za ove izbore DSS je kandidovao 31 izbornu listu sa 348 kandidata na 108 biračkih mesta. Kandidati ove stranke na izbornim listićima nalazit će se pod rednim brojem 2, osim u Višnjevcu, gde će biti pod rednim brojem 1, i u Hajdukovu i Velikom Radanovcu, gde će biti pod rednim brojem 3. Na prethodnim izborima DSS je učestvovao sa 24 izborne liste. Prošli su u 12 mesnih zajednica, a u mesnim zajednicama Kelebija, Centar 1 i Makova Sedmica su učestvovali i u vlasti. Demokratska stranka Srbije na ove izbore izlazi samostalno. Naši kandidati, kao što sam rekla, nalazit će se pod brojem 2 na izbornim listama i na ove izbore mi izlazimo samostalno, znači ne u koaliciji, i shvatamo ih kao proveru
onoga što je već urađeno proteklih godina na nivou mesnih zajednica, dakle na onim nivoima vlasti gde praktično najviše, nivoj vlasti koji najviše dotiču građane Subotice. Samim tim ovim izborima poklanjamo veliki značaj jer mislimo da će se nakon njih formirati neka jasnija slika o tome kako je raspoloženje građana Subotice i kako su pozicionirane gotovo sve političke stranke u gradu. Želela bih još da vam kažem da će naša izborna lista nositi naziv, znači Demokratska stranka Srbije, i nakon toga, pored nje, stajeće ime nosioca liste iz te mesne zajednice. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom koji je stupio na snagu prošle godine, prema rečima pokrajinskog sekretara za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslava Vasina, u Vojvodini se značajno primenjuje. Prema nezvaničnim analizama i rezultatima Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju, u Vojvodini broj novozaposlenih se utrostručio u odnosu na prethodne godine. U prethodnoj godini, u prvih šest meseci, u Vojvodini je zaposleno 815 osoba sa invaliditetom. Međutim, udeo javnog sektora u povećanju broja zaposlenih je samo 6%. Pokazuje se da je u javnom sektoru daleko više primenjena druga mogućnost u realizaciji zakonskih odredbi koje se odnose na zapošljavanje osoba sa invaliditetom, a to je izbor da se u Fond solidarnosti Republike Srbije uplate sredstva. Pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova podsticaće i pratiti primenu Zakona o profesionalnom osposobljavanju i zapošljavanju osoba sa invaliditetom putem konkretnog zapošljavanja u javnom sektoru. Prilikom svakog zapošljavanja, tamo gde je pokrajina poslodavac, prednost u zaposlenju imaće osobe sa invaliditetom. Zaključak je Vlade Vojvodine. Upravni odbor Stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda grada Subotica je na jučerašnjoj sednici utvrdio konačne rang liste za dodelu sredstava fonda za obezbeđivanje učešća za bankarski stambeni kredit i za obezbeđivanje učešća za bankarski kredit za poboljšanje uslova stanovanja. Posebnom odlukom izvršena je podela sredstava licima sa konačne rang liste za bankarski stambeni kredit. 30 lica, odnosno porodica sa decom, dobila su ukupna sredstva u iznosu od 314.666 evra. Tim sredstvima obezbedit će im se učešće za stambeni kredit kod jedne od poslovnih banaka sa kojima fond ima zaključen ugovor o poslovnoj saradnji. Sredstva će moći da se realizuju u narednih 6 meseci. Odluka fonda biće objavljena u listovima Subotičke novine i Mađar So, u službenom listu grada Subotice i na web sajtu grada www.subotica.rs i fonda www.pronatal.net. Sredstva za obezbeđivanje učešća za bankarski kredit za poboljšanje uslova stanovanja će se podeliti naknadno po isteku roka za dostavu određene dokumentacije neophodne za donošenje odluke, o čemu će se podnosioci prijave na ovu rang listu naknadno obavestiti. Kurs evra je danas najniži u odnosu na dinar u ovoj godini. Međutim, osim što slušaju o tome kako dinar jača, građani i nemaju baš preterano velike koristi od snažne nacionalne valute. Jedino se raduju korisnici stambenih kredita, turisti i avionski putnici. Raduju se i uvoznici koji ne spuštaju cene svojih proizvoda i samim tim zarada im se povećava, dok su na najvećem gubitku oni koji bi trebalo da budu motor razvoja, izvoznici. Njihovu zaradu, po ko zna koji put, poješće kursne razlike. Dinar je i danas nastavio rast prema evru i ojačao za 67 para ili za 0,67%, tako da je zvanični srednji kurs 97,61 dinar za 1 euro. To će biti nova rekordna vrednost srpske valute u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Međutim, građani nisu u većoj meri osetili pad vrednosti evra na kasama u prodavnicama, jer cena uvozne robe ne prati pad vrednosti evropske u odnosu na domaću valutu. Što se potrošača tiče, mogu da se raduju jedino oni koji kupuju avionske karte ili sklapaju turističke aranžmane, jer je njihova cena izražena u evrima, a usluge se plaćaju u dinarima na osnovu obračuna po važećem dnevnom kursu. I to je sve. Daljih pojeftinjenja neće biti. Pa prva stvar koja se tu javlja je da je ukupna dinarska tražnja ostala ista. To što su cene u evrima pale, to što je kurs evra opao u ovom trenutku, ne znači da je opala ukupna platežna moć u dinarima. Iz toga poslovni ljudi se i ne žure da smanje svoje cene iz prostog razloga što znaju da ljudi neće smanjiti svoje kupovine.
Pad u vrednosti evra u odnosu na dinar raduju se i korisnici kredita koji su indeksirani u evropskoj valuti. Ako ste uzeli kredit u evrima, vraćate ga u dinarima, a mesečna rata vam je otprilike 5000 dinara, ovog i sledećeg meseca ćete vraćati bankama u proseku 250 dinara mesečno manje. Još veći razlog za osmeh zbog jačanja dinara je kod korisnika stambenih kredita. Sa većim ratama, odnosno stambenim kreditima kao najozbiljnijim iznosima rata, to će biti značajnije razlike. Očekujemo, naravno, da to bude boljitak za ljude koji su indeksirali svoje kredite u dinarima. U eurima, pardon. Razloga za zadovoljstvo zbog pada vrednosti evra nemaju izvoznici. Ako su u cenu robe koju su izvezli i naplatili u evrima uračunali 10% zarade, tu zaradu su im, kada su promet knjižili u dinarima, pojele kursne razlike. Jeste u ovom momentu kurs pao i napravio dosta problema. Znači, ako je kurs manji za 10%, naša masa izvoza je manja za 10%, kad pokažemo u cifri. I možda u tom preseku možda napravi dosta problema nekim firmama koje su ugovorile posao. Znači, one su možda ugovorile posao da su imali profita ili zarade 10-12%. Ako je sad u momentu kurs pao, za toliko njihov je profit nestao. Ali ono što je bitno, bitno je da je stabilan kurs. Razumijete me? Znači, onda možete planirati dugoročno. Evro nije oslabio u odnosu na dinar zbog izvozne ekspanzije, već zbog zaduživanja države. Vlada Srbije emitovala je kratkoročne dinarske obveznice sa rokom dospeća od 6 meseci i sa jednim od najviših kamatnih stopa u Evropi. Na taj način investitori su u zemlju uneli značajnu cifru evra, koje su konvertovali u dinare i na taj način oborili vrednost evropske valute. Postavlja se pitanje šta će biti sa domaćom valutom kada obveznice dođu na naplatu. Mi se to dobro primetili. U tom momentu kad dospeju obveznice, biće interesantno da vidimo da se verovatno nađe neki drugi način hartije od vrednosti koja se može emitovati u čvrstoj valuti da bi te devize ostale i dalje i da ne bi izazvale ponovo pritisak ponude i tražnje između njih i dinara. Najniža vrednost nacionalne valute ove godine od 106,5 dinara za 1 evro zabeležena je 6. januara, a istorijski najniža vrednost bila je 4. novembra 2010. kada je zvanični srednji kurs evra iznosio 107,5 dinara za 1 evro. Pokrajinski sekretar za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice Andor Deli podneo je na sednici vlade Vojvodine informaciju o srednjem obrazovanju i vaspitanju učenika sa posebnim osvrtom na školovanje pripadnika nacionalnih zajednica u Vojvodini u školskoj 2010. i 2011. godini. U Vojvodini postoji 131 srednja škola koju pohađa 72.850 učenika, od kojih 65.515 nastavu sluša na srpskom jeziku, dok 7.335 učenika to čini na nekom od manjinskih jezika. Rast u pogledu broja učenika vidljiv je kod pohađanja nastave na mađarskom, slovačkom i hrvatskom jeziku, dok je kod rumunskog i rusinskog jezika uočeno smanjenje broja učenika. Kada je reč o učenicima romske nacionalne zajednice, ističe se da je u školskoj 2010. i 2011. godini u srednjim školama u Vojvodini prema zvaničnim podacima upisano 660 učenika romske pripadnosti, što je u odnosu na prethodnu školsku godinu više za 35 učenika. Prema ovoj informaciji, u pokrajini postoji 21 privatna srednja škola u kojoj redovnu nastavu pohađa 888 đaka. U okviru projekta Aquarius, vodonoša grada, Subotički vodovod u saradnji sa gradom podelio je sadnice osnovnim i srednjim školama. Cilj akcije je podizanje svesti o značaju i zaštiti resursa vode i brige o zaštiti životne sredine. U dvorištu osnovne škole Miroslav Antić održana je centralna akcija sadnje koju organizuje Subotički vodovod. Akcija se obeležava između dva velika ekološka praznika, Dana planete Zemlje i Svetskog dana zaštite životne sredine 5. juna. Sadnice mnogo znače za decu. Naša deca su isto oduševljena, sigurno ste primetili kako su nam radili, bez obzira što više nisu imali časove, ali su ostali dobrovoljno da nam pomognu i jako mnogo nam znači. Mi ovde na periferiji grada ipak smo bliže prirodi i nekako mi se čini da i naša deca i svi mi nekako smo drugačije doživljavamo prirodu nego gradski ljudi koji žive u betonu.
U Subotičkom vodovodu kažu da je između 22. aprila i 5. juna dva najznačajnija ekološka praznika za sve ljude na planeti realizuju projekat Aquarius vodonoša grada. Cilj svih njihovih akcija je da građani nauče da se racionalnije odnose prema vodi i čuvaju prirodu. A sve u onom velikom cilju ka kojem smatram svi težimo, a to je briga o našoj životnoj sredini i briga o budućnosti. Naročito je tu važna briga o pijaćoj vodi, gde će zasađivanje ovih 800 sadnica, pretpostavljam, pomoći da dobijemo što čistiju i zdraviju pijaću vodu. Grad uvek pomaže aktivnosti komunalnih preduzeća koje se odnose na školski sistem. U osnovnoj školi Miroslav Antić našli smo se zbog dva povoda, rekao je gradonačelnik Subotice. Dva povoda. Jedan povod su ove sadnice koje daruje javno preduzeće, a drugi povod je ono što je bila inicijativa prema Parku Palić od strane same škole, a to je da deo onog mobilijara komunalnog koji je uklonjen sa velikog parka zbog donošenja i montaže novog, bude iskorišten za ovih 2 hektara školskog dvorišta i da ovdje napravimo jedan zapravo park. Park Palić će prihvatiti tu inicijativu i imat ćemo u skorije vreme drugi povod da ponovo dođemo ovde, a to je da one klupe, deo igrališta koji je uklonjen, bude ovde instaliran, obnovljen naravno pre toga i da bude od koristi i đacima, roditeljima, naravno i svim Palićanima koji ovde dolaze na rekreaciju. U vodovodu kažu da su obezbedili 800 sadnica za sve osnovne škole i 3 srednje škole. Cilj akcije je podizanje ekološke svesti kod dece. Sadnice su iz Goranskog rasadnika. Javno komunalno preduzeće Parking nastavilo je akciju ulepšavanja grada. Nakon što je povodom Dana planete Zemlje ozelenjen parking iza otvorenog univerziteta i uređeno nekoliko žardinjera, nažalost, nesavesni građani su odmah uništili nekoliko sadnica. Ipak danas je nastavljena akcija ozelenjavanja i uređeno je 10 žardinjera. Nadamo se da ćemo ovaj put uz pomoć sugrađana i građana, da će to potrajati zaista i da će imati razumevanja za ozelenjavanje tih površina. Smatramo da je kudi kamo lepše šetati se šetalištima gde je cveće, gde je zelenilo, iako nas kao parking bije glas da uglavnom uništavamo zelene površe, mi ćemo se zaista potruditi i u budućem vremenu da takođe određene površine u gradu koje možemo da nastavimo ozelenjavanje. Ovaj put bi se također zahvalio Goranskom rasadniku i Ujako televiziji i naravno svim ostalim medijama koji su nas maksimalno podržali u ovoj akciji. Na sastanku predstavnika nevladinih organizacija u Arhus centru bilo je reči o uslovima raspisanog konkursa za sufinansiranje ekoloških organizacija i donet je zaključak da bi trebalo da se započne izrada predloga trošenja sredstava Fonda za zaštitu životne sredine za 2012. godinu. Predstavnici nevladinih organizacija su objavljivanje posebnog konkursa za ekološke organizacije od strane nadležne gradske službe ocenili kao dobru, s tim da će se poslati predlog da se obezbede ravnopravni uslovi za učešće svih kompetentnih subjekata, pa i civilnog sektora, u tenderima i programima koji se tiču pošumljavanja, suzbijanja ambrozije i drugog korovskog bilja i sl. Na sastanku je bilo reči i o zajedničkom nastupu na manifestaciji Ekološka ulica i u akciji Očistimo Srbiju, koje lokalna samouprava organizuje povodom 5. juna, Svetskog dana zaštite životne sredine. Također, dogovoreno je učešće u pratećem programu na festivalu dokumentarnog filma EcoDocs u okviru festivala Evropskog filma Palić 2011. godine. Aleksandar Vuksanović, u javnosti poznatiji kao Aca Lukas, održao je sinoć koncert u Subotičkoj hali sportova. Više od 2000 posetilaca imalo je priliku da u gotovo tročasovnom programu peva i pleše uz hitove ovog pevača i njegovog benda. Koncert je, kao i muzički stil Ace Lukasa, žanrovski bio šarolik, od pop muzike preko folka, najmodernijeg disko zvuka, ali u svojoj osnovi rock muzike, jer kako i sam pevač priznaje, svesno odvaja potrebe publike i tržišta od privatnih muzičkih afiniteta. Dobro muziku volim slušam, ali recimo White Snake volim da slušam Tozovca. Pa ne, ne znam se, zaista volim da slušam dobru muziku, rock, rock najviše naravno. Najbitnija energija i to je ono što u stvari daje cijeloj priči, to je neku boju.
bend jeste rockerski bend, ali su to pre svega strašni muzičari, tako, strašno dobri muzičari, tako možu svirati što hoće. A to kako mi to donosimo, to zaista jeste rockerolo na neki način. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8.30 do 13.30 u naselju Gornji Tavankut, a od 8 do 9.30 u Subotici u ulicama Matije Gubca i Jo Lajoša između Kumičićeve i 8. marta. Zatim u Kvarnerskoj, Roke Šimokovića, Prvomajskoj između Kumičićeve i Blaška Rajića, Kumičićeva između Matije Gubca i Prvomajske. U osnovnoj školi Jovan Mikić završeno je renoviranje fiskulturne sale. Grad je investirao 1.200.000 dinara, dok je pokrajina izdvojila 700.000 dinara. Radovi su završeni pred sam dan škole koji se obeležava sutra. Renoviranje fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Mikić dobilo je svoj novi sjaj. Po rečima direktorice, završen je veliki projekat kako za učenike škole, tako i za sve one koji koriste salu za fizičko vaspitanje. Želim da se zahvalim Pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu. Isto tako želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi i resoru za sport i omladinu i gospodinu gradonačelniku i svima onima, ali zaista svima onima koji su nas podržali u realizaciji ovoga projekta. Sportska infrastruktura je jedan od prioriteta za kvalitetniji rad fizičkog vaspitanja. Pokrajinski sekretarijat za sport na ovakav način pruža šansu i daje podršku svim onima koji žele da uživaju u sportskim aktivnostima. Jedan od prioriteta u radu Sekretarijata za sport i omladinu vlade Vojvodine i generalno cijele vlade kada je sport u pitanju jeste stalni rad na unapređenju sportske infrastrukture širom Vojvodine, jer time ne samo da osposobljavamo ove objekte za bolju i kvalitetniju nastavu fizičkog vaspitanja, time stvaramo uslove i za sportsko postignuće. U svakom od ovih sportskih objekata zajednički učestvujemo, prepoznavajući zapravo značaj da podižemo sportsku infrastrukturu, da taj epitet sportskog grada opravdamo time što ćemo našim najmlađima stvoriti uslove da se počnu baviti sportom, da se zainteresuju za sport, a naravno iz te kvalitetne školske baze niču i rastu neki dobri i kvalitetni profesionalni sportisti. Više od 700 đaka koji su učenici škole Jovan Mikić rado dolaze na časove fizičkog vaspitanja, a samim tim žele da budu najbolji kako u svojoj školi, tako i u sportskim klubovima. Veliki broj pehara i medalja koji krase školu pokazuju koliko se u školi vodi računa o sportskim aktivnostima. I sada mi smo donekle s ovim poboljšali uslove. Oni su izuzetno simpatični. Kada oni u čistim patikama ulaze, kaže, oni bi skinuli čiste patike, kaže da baš ne naruše ovaj sklad koji je sad urađen, i mislim da je posao stvarno jako lepo odrađen i da je da oni to cene i da će, i više se, niče se vidi i u samom radu, da se manje izbegava, manje ih oslobođenih i tako dalje od nastave. Želja svih zaposlenih u školi je da se u narednom periodu sala za fizičko proširi, da se renoviraju slačionice i sanitarski čvor. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Evo detalja. Meteorolozi za sutra najavljaju pretežno sunčano vreme. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 13, a maksimalna dnevna 27 stepeni. Biometeorološke situacije će dalje nepovoljno uticati na asmatičare, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuje glavobolja i nervoza. Također se svima u saobraćaju savetuje oprez. Još jedno gledamo vesti dana. Subotica najbolja u Srbiji u oblasti socijalne zaštite, rekla prilikom otvaranja renoviranog gerontološkog kluba u Bajmoku pomoćnica ministra rada i socijalne politike. Kurs evra najniži u odnosu na dinar u ovoj godini. Jačanju dinara najviše se raduju korisnici stambenih kredita, turisti i avionski putnici, a najmanje izvoznici. U okviru projekta Aquarius vodovod podelio sadnice osnovnim i srednjim školama. Cilj akcije je podizanje svesti o značaju vode i brige o zaštiti životne sredine. U osnovnoj školi Jovan Mikić završeno renoviranje fiskulturne sale. Grad je investirao 1.200.000 dinara, dok je pokrajina izdvojila 700.000 dinara.
Ukoliko ste propustili neku od informacija, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Gledali ste Infobloku 3.15, sledeće izdanje je u 19 časova, kada će sa vama biti Tajana Stjepanović. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i želim prijatno popodne uz program ueko televizije.